Poražavajuća je činjenica da je Podgorica jedan od rijetkih, ako ne i jedini glavni grad u Evropi koji nema organizovan gradski prevoz kroz privredno društvo čiji je osnivač lokalna samouprava. Da li se odlazeća i nesposobna vlast ikada zapitala da li uopšte moguće govoriti o turizmu u gradu koji nema adekvatan gradski prevoz? U prilog tome da su Podgoričanki i Podgoričani prinuđeni da se voze najblaže rečeno neadekvatnim prevozom, govori i činjenica da su autobusi stari čak i do 37 godina. Kao takvi, sigurno nisu prilagođeni potrebama građana, ekološki prihvatljivi i bezbjedni. Otuda ne čudi što građani javni prevoz koriste samo kad je to zaista neophodno. Kao što smo isticali više puta do sada, ljudi za 21. vijek su usredsređeni na stvaranje održivog i efikasnog saobraćajnog sistema, održavanje postojećih puteva, njihovu modernizaciju, ali i izgradnju novih. Pogledajte šta je ostalo od nekadašnjeg gradskog saobraćajnog preduzeća u Podgorici. Zbog toga će Podgorica nakon velike majske pobjede dobiti nove, klimatizovane, bezbjedne i prilagođene autobuse gradskog prevoza, koji neće zagađivati životnu sredinu i koji će građani sa zadovoljstvom koristiti. U prvoj fazi ćemo zamijeniti polovinu najstarijih vozila uz rekonstrukciju postojeće infrastrukture i izgradnju novih koridora i biciklističkih staza. Također, nakon što studije izvodljivosti to potvrdi, Podgorica će dobiti prvu tramvajsku liniju koja će spojiti Tološe sa starijim aerodromom i Konikom. Našim idejnim rješenjem predlažemo da prva tramvajska linija u glavnom gradu saobraća bulevarima Mihajla Lalića, Svetog Petra Cetinskog, Pete Proleterske i Pera Ćetković. Mi želimo Podgoricu sa raznovrsnim, adekvatnim i modernim gradskim prevozom. Uz to, na ovaj način smanjit ćemo zagađenje životne sredine, jer tramvaj, za razliku od motora sa unutrašnjim sagorijevanjem, ne proizvodi štetna isparenja i suštinski predstavlja ekološku liniju gradskog prevoza. Istovremeno, na ovaj način će se u mnogome olakšati život građanima glavnog grada za ljepšu, čistiju i zeleniju Podgoricu. Zato Podgorica za 21. vijek.